sledi pregled dnevne štampe, evo naslovnice Vijesti, Albanski forum na čelu sa predsjednikom opštine Tuzi ubjedljivo slavio na jučerašnjim lokalnim izborima. Đeljoša je razbio DPS ekipu. Prema preliminarnim rezultatima, Albanski forum osvojio 18 od ukupno 32 mandata, dobili oko 600 glasova više nego 2019. Koaliciju predvođenu DPS-om glasalo 1000 građana manje nego prije 4 godine, 12 mandata. Demokrate i Socijaldemokratska partija imaće po jednog odbornika, ostali nisu prešli cenzus. ASK istražuje novi angažman bivšeg pomoćnika ministra Marka Čanovića, sporno zastupanje firme sina šefa države. Analiza uoči 8. marta. Kakav je položaj žene u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj? Nije plaćena, nije rođena, nije živa jer nije bila muško. Ne znači da će pobjeći ako su plesali i igrali fudbal van Crne Gore. Vrhovni sud odbio da zbog opasnosti od bjekstva produži pritvor Ahmetu Deceviću i Ibrahimu Dreševiću, osumnjičenim za šverc 65 kg marihuane. Dnevne novine Dan. Prema nezvaničnim rezultatima lokalnih izbora, Tuzi će i dalje voditi Albanski forum, Đeljošaju vlast, Demokrate porasle, SDP-u odbornik prvijenac, DPS i Bošnjačka stranka u padu. Dok čeka potvrdu oktobarskih izbornih rezultata, Gradska uprava Podgorice se osvježava novim kadrovima. Od izbora posao za preko 70 službenika vozača. Za danas zakazan protest ispred Osnovnog suda u Podgorici zbog tragedije koja se dogodila u petak. Zaposleni u pravosuđu traže da ih država zaštiti. Šta još poručuju pravnici, čućete i vi za nekih 10 minuta nakon pregleda štampe. Pobjeda. Alarmantno, od kancera godišnje oboli više od 20 djece. Crna Gora još bez strategije za prevenciju i borbu protiv ove bolesti. Država roditelje ne čuje. Juče dakle održan izbori u Tuzima, Đeljoša je apsolutna pobjeda, Albanski forum osvojio 18, koalicija koju predvodi DPS 12 mandata. Biljana Matijašević iz nezavisnog dnevnika Vijesti, koleginica, u nastavku komentariše glavne društveno-političke aktuelnosti. Biljana, dobro jutro, dobrodošla. Tuzi u našem fokusu. Albanski forum na čelu sa predsjednikom opštine Tuzi ubjedljivo oslavio na jučerašnjim lokalnim izborima. Đeljoša je razbio DPS ekipu, tako glasi vaš naslov. Čuli smo juče i poruke. Jesu li ovo očekivani rezultati za tebe ili ne? Jesu potpuno očekivani rezultati da koalicija koju predvodi aktuelni predsjednik opštine Mirko Đeljoša dobije apsolutnu, odnosno pobjedi, i da negdje DPS i dalje nastavlja da gubi. Naravno, poslije poraza na parlamentarnim izborima njihova putanja je silazna, što je negdje očekivano poslije 30 godina vlasti. Jednom kad izgube, teško će više povratiti vlasti. Vidjeli smo i na oktobarskim izborima u 14 opština, uglavnom većinu su izgubili, tako da u Tuzima nije iznenađenje. A vidimo da je, nadam se da će tako nastaviti, aktualni predsjednik opštine da vodi Tuzi putem jednog dobrog putem razvoja, i nadamo se da će tako nastaviti i u buduće, i naravno rezultati neće izostati kao što smo vidjeli i tokom jučerašnjeg dana. Šta rezultati na lokalnim izborima u Tuzima mogu kazati ili nagovijestiti kada je riječ o predsjedničkim izborima? Pa nema nekog uticaja sad tu Tuzi. Mislim da je presudno taj ekonomski razvoj, da su Tuzi dosta bile zapostavljene, kada je DPS bio na vlasti i da jednostavno jedna ekipa preuzela vlast u jednom momentu i da prvo su dobili opštinu, zatim je preuzeta vlast i krenuo je razvoj u toj opštini zapostavljeno. Ja moram reći da smo i mi malo mediji zapostavili te izbore u Tuzima zbog aktualnih dešavanja na državnom nivou, predsjedničkih izbora, formiranja vlade i raznih stvari, tako da nismo ni previše pažnje, nažalost, obratili. Eto, tako se desilo, ali svakako, kažem, nije se očekivala nekakvo iznenađenje, tako da je potpuno očekivan rezultat Nika Đeljošaja. Demokrate i Socijaldemokratska partija imaće po jednog odbornika, ostali nisu prešli cenzus. Da, SDP prvi put dobija odbornika, a Demokrate su već imali odbornika, međutim, značajno veći broj glasova su dobili ovog puta. Tako da jeste to značajan rezultat za njih i može to pokazati neku
može biti neki pokazatelj u susret predsjedničkim izborima da možda im negdje ostvaruju rast. Da. Vidjet ćemo, Skupština opet glasa o zakonu koji je vratio predsjednik. To je naša naredna tema. Dakle, poslanici će danas ponovo odlučivati o izmjenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi kojim je propisan način rešavanja krize oko nemogućnosti proglašenja konačnih rezultata izbora u Podgorici. A nije samo Podgorica, nego Pljevlja i Plav. Zbog ustavnih žalbi ne može se formirati vlast u tim opštinama, odnosno ne može se preuzeti vlast od DPS-a, ali... Pa ne znam sad taj zakon, s obzirom da je formiran Ustavni sud, da smo dobili sudije i da već može da odlučuje i da je prioritetno u radu ustavne žalbe da bi mogle u opštinama da se formiraju, odnosno da se formira lokalna vlast u opštinama gdje to nije urađeno. Tako da ne znam, mislim da taj zakon više i nema svrhu, s obzirom da smo dobili Ustavni sud. Oni će se danas samo izjasniti o njemu. Rasprava je završena već prethodnog puta. Nakon što je Đukanović vratio jednom zakonu, on ga mora drugi put potpisati, ali evo vidjet ćemo što će danas da se desi. Tako da baš nema, sudije će odlučiti o ovim ustavnim žalbama već narednih dana. Dobro. Prije nego što zakon stupi na snagu. Ako bude usvojen. Jasno. Ako ne uspije da formira vladu, Miodrag Lekić razmatra mogućnost da predloži Skupštini formiranje tehničke vlade koja bi spremala izbore. Međutim, prema nezvaničnim informacijama vlasti, lider građanskog pokreta URA i premijer u tehničkom mandatu, Dritan Abazović, ostaje pri ranijem stavu da je najbolje rešenje rekonstrukcija njegovog kabineta koji bi funkcionisao do redovnih parlamentarnih izbora 2024. Na osnovu novih odredaba zakona o predsjedniku, Lekić je od Skupštine dobio mandat za sastav vlade i rok za to je 16. mart. Rasplet ove situacije očekuje se tokom ove sedmice. Šta slijedi? Dakle, ta aktualizovana priča o rekonstrukciji vlade, iako to se počelo pominjati nakon propasti prvih pregovora o formiranju Lekićevog kabineta već u januaru, ali nekako ta rekonstrukcija izgledala nemoguće. Međutim, sve se više priča o njoj kao da je i gotovo završen dogovor među partijama, većine, odnosno većine postizborne većine, govorimo o izborima u avgustu 2020. godine. Tako da tu je mnogo otvorenih pitanja pravnih prvenstveno. Nadam se da će pravnici dati svoje objašnjenja, ali mislim da ne znam na koji način mogu rekonstruisati vladu koja je već izgubila povjerenje, osim da Dritan Abazović dobije novi mandat za neku tehničku vladu, što je mogućnost prema izmjenama zakona o predsjedniku, koji opet će doći pred sudije Ustavnog suda i to vrlo brzo. Takve su najave. Dakle, može biti poništen, što je vrlo vjerovatno. I onda ostaje pitanje šta ćemo onda sa tom vladom. Ali vjerovatno, pretpostavljam da idu na tu varijantu da oni izaberu vladu, sudije će da ponište zakon, ali pošto nemamo drugu vladu, ta će biti do izbora. Mislim da idu na tu varijantu, jer ne vidim drugačije. A i strah ih je od narednih poteza predsjednika države, Mila Đukanovića. Dakle, on može da raspusti Skupštinu nakon 16. marta kad ističe rok za formiranje Lekićevog kabineta ili nekog drugog po tom zakonu. Iako on kaže da neće postupati po tom zakonu, možda ima pravo da to uradi. Tako da je aktualnu većinu strah toga i krenuli su da formiraju neki oblik izvršne vlasti, kako ne bi Đukanović raspustio parlament i kako se ne bi išlo na vanredne. Kojem slučenju, dakle, najbliži, šta misliš? Pa trenutno rekonstrukciji, odnosno formiranju nove vlade na čelu sa Dritanom, nove stare vlade, da tako kažem, na čelu sa Dritanom Abazovićem, gdje bi ušao Demokratski front. Za Demokrate još nije. Šta bi značila rekonstrukcija postojeće vlade? Dakle, ulazak Demokratskog fronta sigurno, već se pominju neka imena koja bi se mogla naći na nekim ministarskim pozicijama. Pa ne bih ja sad, mislim, još su dogovori u toku, nije to sve 100% dogovoreno, ali da Demokrate su tu sad pod znakom pitanja da li će oni prihvatiti to, s obzirom da su oni oborili zajedno sa DPS-om vladu Dritana Abazovića, sad bi malo je rizično za njih podržati opet takvu jednu vladu. Nije sa njima još to dogovoreno, bar su takve nezvanične informacije, ali evo ste još nekoliko dana da postignu neki dogovor i još mislim da je Goran Danilović i Nebojša Medović da se još trenutno protive takvoj vladi. Evo vidjet ćemo ovih nekoliko dana. Trebalo bi da se postigne dogovor da se zakaže sjednica Skupštine na kojoj bi se to riješilo. Jasno. Je li je ovo pitanje prioritet sada ili je kampanja za predsjedničke izbore bacila u drugi plan
vladu. Pa jeste malo bila bacila u drugi plan, međutim sad kako se ta priča o rekonstrukciji vlade intenzivirala, ovih dana je opet malo prevagnulo to, jer jednostavno svi čekamo koje će biti rješenje, kako će biti obrazloženje, kakav će biti pravni osnov za jednu takvu vladu. Ali evo, kampanja za predsjedničke izbore se zahuktava, pošto nemaju puno vremena do izbora. Onako krenuli su svi punom parom, da tako kažem. Obilaze gradove, drže konvencije, kao što vidimo. Kako je startovala? Kakvi su tvoji utisci? Pa mislim da su onako nekako svi krenuli isto, istim intenzitetom i da je ono onako dosta ujednačeno, što je dobro. A mislim da je dobro i za nas građane što će to kratko trajati, jer mi smo non stop u izborima. Meni se čini da nam stalno traje neka predizborna kampanja i više smo zasićeni. Da. I umorni od svega. Da, tako će biti. Više od 2000 eura za 26 poslanika. Februarsku platu veću od 2000 eura primilo je 26 poslanika Skupštine Crne Gore. Prema izvještaju o zaradama za prethodni mjesec koji je objavila Skupština, taj iznos su premašile i predsjednice Skupštine Danijela Đurović, koja je zaradila 2532 eura, i potpredsjednica Branka Bošnjak sa 2367. Kada je riječ o poslanicima, najveću zaradu prethodnog mjeseca imao je šef kluba poslanika Pokreta za promjene Branko Radulović, 2555 eura. Pa dobro, to su plate poslaničke koje su negdje tri puta veće od prosjeka, ali ja ne volim da komentarišem i da kažem visoke plate u Crnoj Gori. Šta su visoke plate u Crnoj Gori? Nije nama problem poslanička plata 2000 eura, nama je problem prosječna plata 700 eura. Koja je tu, zahvaljujući opet jednom programu Evropa, sad povećana na to 700, bila je mnogo niža. Tako da jednostavno mi poslanici su tu, oni su glas naroda, ne možemo očekivati od poslanika da radi za neku minimalnu platu, ali naravno ne možemo ni očekivati da građani žive od 450 eura narednih nekoliko godina i da će se to što prije, da će raditi na tome i ovi poslanici i izvršna vlast da povećaju standard građana i da tu minimalnu platu još povećaju, jer gledajući cijene koje svakog dana rastu, mislim da prosječan građan ne može da živi ispod 1000 eura plate. Da. Tako je došlo, je li? Jest. Na naslovnici Vijesti ovog jutra i analiza uoči 8. marta. Kakav je položaj žena u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Srbiji i Hrvatskoj? Naslov glasi: nije plaćena, nije rođena, nije živa jer nije bila muško. Da, pa kakav je status žena u Crnoj Gori? Na prostorima bivše Jugoslavije, odnosno na prostorima Zapadnog Balkana, položaj žene još nije onaka kakav je u razvijenim demokratskim državama. Još ima tu mnogo nejednakosti, prije svega u platama, u nekim položajima, odnosno u položajima gdje može žena da odlučuje, u imovinskom stanju. I ono što je negdje najgore, ti selektivni abortusi koje statistika bilježi, da se mnogo više muške djece rađa nego ženske i da su prisutni ti selektivni abortusi, odnosno da žena kad vidi da je dijete žensko, da abortira, da bi imala muško dijete, to što mi je negdje strašno. I moram da priznam, ja nisam čula za takve slučajeve i nadam se da i nije toliko, da se negdje statistika poklopila, da je slučajno da je više muškaraca, odnosno muške djece nego ženske, i da tih selektivnih abortusa nema puno. Jer mi je to negdje, ne mogu da prihvatim takvo stanje stvari. Biljo, hvala ti najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju.